U prostorijama Crvenog krsta Novi Bečej danas je realizovana podela paketa obezbeđenih od strane Direkcije za robne rezerve Autonomne pokrajine Vojvodine posredstvom Crvenog krsta Vojvodine. Po rečima sekretarke Dunje Svirčev-Šeljmeši, u pitanju je 100 paketa hrane i sredstava za higijenu uz 10 kg brašna namenjenih starijim sugrađanima i stanovništvu slabijeg socioekonomskog statusa na teritoriji opštine Novi Bečej. Spiskove smo u stvari pravili u saradnji sa udruženjima penzionera. Svako udruženje penzionera u naseljenim mestima je predložilo po 5 korisnika paketa, tako da smo time pokrili 20 penzionera, tačnije 20 porodica u kojima su penzioneri. Takođe, mesne zajednice su nam dale predloge, pošto ljudi koji im se obraćaju za pomoć, a koji, nažalost, zbog papirologije ne mogu da ostvare pravo, tačnije nema lične karte i tako dalje, imaju neke probleme u ostvarivanju prava u Centru za socijalni rad, iz tog razloga im je pomoć upućena. To su porodice, na primjer, bez zaposlenja. I imamo predloge Centra za socijalni rad. Ovom prilikom za Bočar je opredeljeno 15 paketa, 25 za Novo Miloševo, za Kumane 20, uz 40 paketa za Novi Bečej. Ova donacija je veoma značajna i pomaže, pogotovo u ovom zimskom periodu, kad je nemoguće ostvariti neke dodatne prihode u vidu angažovanja u sezonskim poslovima, znači izuzetno značajno za sve korisnike. U okviru projekta koji radi Crveni krst Srbije, to jest koji realizuje Crveni krst Srbije na teritoriji naše zemlje, a vezan za podršku imunizaciji građana na terenu, naša organizacija Crvenog krsta također se uključila u taj ceo projekat i narednih meseci, tačnije do kraja juna, bavit će se time da dostavlja informaciju korisnicima vezano za vakcinaciju, tačnije da im daje predloge da odu na vakcinaciju i u stvari predstave neke dobre i loše strane svega toga. Pomenuti flajeri također daju odgovore na to kako prepoznati simptome koronavirusa, ali i sprečiti njegovo širenje koristeći pravilno sredstva za dezinfekciju. Kada je u pitanju sprovođenje imunizacije građana, volonteri Crvenog krsta i u narednom periodu biće na raspolaganju Domu zdravlja kao pomoć pri radu ukoliko za to bude bilo potrebe.